Ukrajinske oružane snage plaćaju visoku cenu u Bahmutu jer se oklopne snage spremaju za ofanzivu na jugu prema Krimu, rekao je penzionisani američki general Ben Hodges, bivši komandant američke vojske u Evropi, litvanskom televizijskom i radiokanalu LRT. Krim je ono što se mora osloboditi, rekao je general Hodges. Možete uništiti sve ruske vojnike u radijusu od 200 km od Bahmuta, ali to neće uticati na strateški ishod rata. Samo oslobađanje Krima može da promeni stratešku situaciju, dodao je on. Kada se steknu uslovi, rekao je penzionisani general, Ukrajina će pokrenuti kontraofanzivu koja bi joj omogućila da odseče Krim od Rusije. Pokušat će ponovo da udari i uništi Krimski most i upotrebi oružje dugog dometa koje će omogućiti odbranu Krima, rekao je Ben Hodges. Hodges kaže da ukrajinski generalštab neće saopštiti vreme i mesto takve kontraofanzive, ali znamo da ukrajinske snage stvaraju moćnu oklopnu pesnicu, a da se ne koriste u Bahmutu, a to znači da su druge ukrajinske jedinice prinuđene da plate visoku cenu u Bahmutu, da zaustave tamošnje ruske trupe. Sve što kažemo o ovoj ofanzivi su samo moje pretpostavke, jer mogu da pročitam karte. Kad razmislim o tome, čemu se nadam da ću videti, dodao je general.